ali ono što je siže tog današnjeg razmatranja i tih današnjih zaključaka jeste da imamo razloga da budemo zadovoljni, pre svega kada je reč o mandatu predsednika Republike koji je nosio i rekao bih izneo veliki teret političkih i ekonomskih promjena u našoj zemlji, čije su rezultati vidljivi, jasno merljivi i koji predstavljaju garant da ćemo i u narednom periodu imati ne samo kontinuitet, već i, rekao bih, nove, još bolje rezultate. To je jednodušna, jednoglasna ocena svih članova predsjedništva. Dakle, pod prvom tačkom pozvali smo još jednom građane da izađu na referendum, da glasaju za promjene u oblasti pravosuđa u našoj zemlji, a pod drugom tačkom je danas predsjedništvo zaključilo da praktično počne sa pripremama za izbore sa ciljem da naš politički, ekonomski i ukupan društveni program koji je imao značajne rezultate sa kojima smo ponosni u proteklom periodu bude okosnica razvoja, okosnica političkog programa naše zemlje i u narednom periodu.